Član Gradskog veća za međunarodnu saradnju, profesor Dobrica Milovanović, po treći put je imenovan za člana Upravnog odbora Asocijacije agencija lokalne demokratije. Na Generalnoj skupštini, održanoj u italijanskom gradu Udine, izabrano je ukupno 12 članova, a Milovanović je jedini predstavnik zemalja van Evropske unije. ALDA je inače međunarodna organizacija posvećena politici mira, razvoju demokratije i podršci zemljama kandidatima za članstvo u Evropskoj uniji. Poslednjih godina ova organizacija se značajno razvila u njenom radu, između ostalih učestvuju i Skupština evropskih regiona, grad Strasbur, istaknute nevladine organizacije iz cele Evrope, brojni regioni, nacionalne asocijacije, ali i istaknuti pojedinci. Biti jedan od 12 jedini iz regiona je nešto što obavezuje, jer moj zadatak je istovremeno da zastupam i agencije lokalne demokratije koje upravo postoje samo u tim zemljama koje nisu članice Evropske unije. Naravno, u svemu tome ja se ne mogu zaboraviti grad Kragujevac i u svakom slučaju svi oni projekti koji budu bili mogući, raspoloživi, trudit ću se da ih dovedem i u grad Kragujevac. Predsednik gradskog parlamenta Saša Milinić naglašava da je profesor Dobrica Milovanović u upravni odbor ALDE izabran kao član gradskog veća, pa se njegovo imenovanje, kako tvrdi, može smatrati jednim od prvih uspeha Skupštine grada u novom sazivu. Milinić ističe da u situaciji u kojoj nije najjasnije da li je politička elita u Srbiji iskrena u želji da zemlju uvede u Evropsku uniju, Milovanovićevo učešće u ALDI nesumnjivo potvrđuje opredeljenje grada Kragujevca. Sve što su zvanične proklamacije, politike modernizacije, reforme i integracije grada u evropsku i svetsku perspektivu, lokalna samouprava nosi bez ikakvog otklona i sumnje. Uspesi profesora Dobrice Milovanovića su uspesi grada koji to potvrđuje. Milovanović je inače i član stalne delegacije Srbije u Kongresu Saveta Evrope u Strasburu, izvestilac o stanju demokratije u Belgiji i Nemačkoj, a u okviru svojih međunarodnih aktivnosti bio je i posmatrač na izborima u Jermeni, Azerbejdžanu i Izraelu.